Građani Semberije koji koriste pravo zdravstvenog osiguranja putem Fonda zdravstvenog osiguranja Srpske, a preko lica koje je član uže porodice su u nedumici, jer navode to pravo u buduće moraju tražiti preko Zavoda za zapošljavanje. Iznenadila ih je, kažu, ova informacija i zakonska odredba, što im je stvorilo dodatne probleme prilikom ovjere zdravstvenih knjižica. U Fondu zdravstvenog osiguranja filijala Bijeljina potvrđuju navode građana i kažu da ova odredba ne predstavlja novinu. Član 7 pravilnika o utvrđivanju svojstva osiguranog lica matične evidencije i zdravstvenoj knjižici Fonda zdravstvenog osiguranja je još odavno izregulisao mogućnost prijavljivanja supružnika, odnosno člana uže porodice, člana šire porodice na zdravstveno osiguranje. I to može se utvrditi samo licima koja ne ostvaruju prava iz zdravstvenog osiguranja po nekom drugom osnovu, a taj osnov je regulisan Zakonom o zdravstvenom osiguranju. Dakle, ovo nije novina. Prava iz zdravstvenog osiguranja mogu ostvariti samo ona lica koja to pravo ne ostvaruju po nekom drugom osnovu, koji je regulisan Zakonom o zdravstvenom osiguranju, tvrdi Miloševićeva, podsjećajući na ranije rezultate analiza. Mi smo u Fondu zdravstvenog osiguranja radili, analizirali našu bazu podataka, utvrdili smo određene nelogičnosti, pa smo ušli u trag tim nelogičnostima i primijetili da, na primjer, je supruga osigurana preko muža koji je zaposlen u nekoj firmi, ali u isto vrijeme je osigurana je kao član, znači kao uži član porodice, a u isto vrijeme je prijavljena na biro. Dakle, ukoliko ima svojstvo osiguranika po drugom osnovu, a to je ova prijava na biro, biro ima obavezu, odnosno Zavod za zapošljavanje, da je prijavi na zdravstveno osiguranje. Miloševićeva naglašava da ako lice ima svojstvo osiguranika po drugom osnovu, odnosno birou rada, Zavod za zapošljavanje ima obavezu da to lice prijavi na zdravstveno osiguranje. To reguliše Zakon o zdravstvenom osiguranju. Dakle, i ovaj član 7 našeg pravilnika je jasan. Mi možemo utvrditi svojstvo člana uže porodice samo u slučaju ako ta lica ne ostvaruju ovo pravo iz zdravstvenog osiguranja po nekom drugom osnovu. Ona pojašnjava da procedura nije komplikovana i da neće biti na štetu korisnicima. Procedura ništa nije komplikovana. Mi ćemo napraviti jedan međuprostor period. Mi ovjeravamo takvim licima zdravstvenu knjižicu i dali smo im mjesec dana da izregulišu ovo osiguranje preko Zavoda za zapošljavanje. U Bijeljinskoj filijali Zavoda za zapošljavanje kažu da je ovim stvoren dodatni problem njima i da se već stvaraju ogromne gužve. Mene je telefonom pozvao šef poslovnice Fonda zdravstvenog osiguranja i na taj način sam saznala za taj problem, odnosno za tu novu odluku organa Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. On mi je rekao da u buduće, znači ukoliko su recimo supružnici, znači muž i žena, na evidenciji Zavoda za zapošljavanje, svako od njih mora biti nosilac osiguranja, što do sada nije bio slučaj. Znači, Lukićeva ističe da je ranije muž bio osiguran preko supruge ili obratno. I po tome su, kaže, imali samo jednog nosioca osiguranja. Isto tako i kada je u pitanju zaposleni supružnik, znači ako je muž zaposlen, a supruga nezaposlena, on ne može osigurati suprugu, nego mora supruga biti osigurana preko Zavoda za zapošljavanje, odnosno pošto se zdravstveno osiguranje finansira iz budžeta Republike Srpske, znači mora biti osigurana preko budžeta Republike Srpske. Ona dodaje da Zakon o zdravstvenom osiguranju nije izmijenjen i da u njemu još uvijek stoji da nosilac osiguranja može osigurati članove svoje uže porodice. To su supruga i maloljetna djeca, pa čak i članove šire porodice, znači koje je dužan izdržavati. Mislim da će biti problem da mi u Zavodu za zapošljavanje, da im otvorimo zdravstvene knjižice kao nosiocima osiguranja, jer bismo time, znači, povećali, da kažem, obaveze budžeta Republike Srpske, vjerovatno duplo, da kažem, jedino ako dobijemo neki nalog iz Vlade Republike Srpske, ali nismo dobili još za sad ništa. Mi ne možemo da otvaramo knjižice, jer ako nekom otvorimo, a imamo neke teške hitne slučajeve, onda to moramo svakom da uradimo.
U Zakonu o zdravstvenom osiguranju Srpske stoji da se prava iz zdravstvenog osiguranja obezbjeđuju i članovima porodice, lica kao i članovima domaćinstava ako ne ostvaruju pravo iz zdravstvenog osiguranja po nekom drugom osnovu. Članovi porodice u smislu ovog zakona su članovi uže porodice, bračni drugi, djeca rođena u braku ili van braka, usvojena i pastorčad ako ispunjavaju uslove iz ovog zakona, članovi šire porodice koje osiguranik izdržava, a opštim aktom fonda utvrđuje se ko se smatra članom šire porodice i uslovi pod kojima se smatra da ga osiguranik izdržava.